Manifestacija koja ulazi u 20. godinu postojanja, a bavi se zdravstvenom kulturom, naukom i edukacijom, danas je zvanično otvorena u Valjevskom hotelu Grand. Skup koji bez sumnje zaslužuje veliku pažnju budući da se organizuje po 10. jubilarni put, prilično je afirmisan i van granica ovdašnje podružnice Srpskog lekarskog društva, pa valjda zato i najmanje čudi prisustvo eminentnih stručnjaka poput profesorke Zorane Vasiljević, načelnice urgentne kardiologije na Bežanijskoj kosi i uvaženog doktora Elezovića, također sa pomenutog instituta. Bez razmišljenja sam prihvatio kada me je doktorka Miroslava Plečić pozvala da dođem u Valjevo, da prisustvujem ovom vašem jubileju. Ponuđena nam je tema koja je izvanredno aktuelna. Ako vam kažem podatak da u 25 zemalja Evropske unije godišnji mortalitet, znači broj obolelih od venskog tromboembolizma je preko milion, a da od tog broja oko preko 500.000 ljudi umre od venskog tromboembolizma, i da je to broj koji je dva puta veći nego ukupna smrtnost od AIDS-a, karcinoma dojke, karcinoma prostate i mortaliteta u saobraćajnim nesrećama. To govori koliko je ova tema o antikoagulantnoj profilaksi i lečenju aktuelna. Dugo već sarađujem sa vašim kardiolozima koji rade u koronarnoj jedinici, da imamo izuzetno dobru saradnju, oni su izuzetno aktivni. Ranije sam možda bila češće, sad su oni stasali i imate odlične kardiologe u Valjevu, tako da su ovo zbilja neka razmena iskustava koja, mogu da kažem, jednakih već. Mi smo uspeli da napravimo na nivou Srbije taj ekspertski tim za akutni koronarni sindrom i znači nacionalni registar za akutni infarkt miokarda svih koronarnih jedinica u Srbiji, ima ih 54, gde je vaša koronarna jedinica imala izuzetno aktivnu ulogu i vaša kolege, mislim da vi imate sad jedno 8 do 10 kardiologa koji su bili vrlo preduzimljivi u svim aktivnostima skupljanja tih podataka i mislim da je to jedan od prvih registara uopšte na nivou Srbije za jedno obolenje koje smo uspeli da napravimo, upravo kažem, zahvaljujući i vašim kardiolozima. Prvi susreti lekara Valjevskog kraja nazvani nostalgično zavičajni dan i održani su još daleke 1989. godine u svečanoj sali Valjevske banke. Organizovala ih je podružnica Srpskog lekarskog društva, na čijem čelu su tada bili dr. Radivoje Krstivojević kao predsednik i dr. Živko Ilić kao sekretar. Osnovna ideja zavičajnih dana nije se promenila u 20 godina postojanja. Razmena naučno-stručnih dostignuća i druženje lekara zdravstvenog centra Valjevo, Valjevaca poreklom zaposlenih u drugim ustanovama širom Srbije i sveta, onih kolega koji su deo školovanja ili radnog veka proveli u našem gradu, kao i uvaženih konsultanata zdravstvenog centra i prijatelja valjevskog zdravstva.